Univerzitet u Istočnom Sarajevu obilježio 28 godina postojanja. Univerzitet u Istočnom Sarajevu obilježio je svoju 28-godišnjicu shodno uslovima u kojima se nalazimo. Rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu, profesor dr. Milan Kulić, ističe da je ova visokoškolska ustanova počela sa radom u izuzetno skromnim uslovima, ali da su za 28 godina mukotrpnog rada, velikih ulaganja Vlade Republike Srpske, riješeni gotovo svi smještajni problemi svih fakulteta. Počeli smo izuzetno skromnim uslovima. To su bile škole, barake, proizvodne hale, ali za 28 godina mukotrpnog rada uz ogromno ulaganje novca od Vlade Republike Srpske uspjeli smo da riješimo probleme, smještajne probleme svih fakulteta. U narednom periodu ćemo uspjeti riješiti i zgradu rektorata, problem smještaja zgrade rektorata, muzičke akademije i fakulteta fizičkog vaspitanja i sporta. Već 28 godina Univerzitet u Istočnom Sarajevu kontinuirano radi na unapređenju naučno-istraživačkog i umjetničkog rada. Rektor Kulić je istakao da se profesori i studenti Univerziteta Istočno Sarajevo izuzetno kvalitetno bave naučno-istraživačkim, odnosno umjetničkim radom, što je jako važno za visoko obrazovanje i međunarodnu vidljivost. Do sada smo učestvovali u 51 međunarodnom projektu, kad govorimo o Tempus, Erasmus ili Horizon, 187 projekata koje je finansiralo naše Ministarstvo za nauku i istraživanje. Pored toga, veliki broj onih koji su diplomirali, magistrirali i doktorirali u fakultetu postali su izuzetno sposobni i moćni ljudi u društvenom političkom životu, privrednom životu naravno, Republike Srpske, zemalja u okruženju. Na svečanosti su dodijeljene nagrade plaketa univerziteta za najboljih 17 studenata u akademskoj 2019. 2020. godini. A ovom prilikom rektor Kulić je kazao da su oni nešto najbolje što univerzitet ima. To je nešto najbolje što ovaj univerzitet ima, to su studenti sa najboljim prosjekom u akademskoj 19. 20. godini. Ovo je jedan vid pažnje prema toj djeci koja apsolutno zaslužuju i evo u ime Univerziteta u Istočnom Sarajevu mogu da kažem da ćemo učiniti sve da nam najbolji ne odlaze iz Republike Srpske, da nam ne budu najjeftiniji, da ih školujemo za neke druge kao da nekim drugima trebaju, a nama ne, to se više ne smije događati. Filip Matić, najbolji student Filozofskog fakulteta koji je završio studije sa prosjekom ocjena 9,94, istakao je da za njega velika je čast da se našao među uspješnim ljudima, profesorima, ali prvenstveno među kolegama koji su ostvarili zavidan uspjeh u obrazovanju svojim radom i trudom. Ova plaketa koju smo mi dobili od univerziteta je veliko priznanje za upravo za taj trud i rad, jer kada radite i trudite se, uvijek na kraju dođe neka nagrada, a za nas trenutno najveća nagrada jeste ovo priznanje od univerziteta, odnosno plaketa univerziteta, koja je kruna na sve ovo što smo mi radili prethodne 4 godine. Ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informaciono društvo Republike Srpske, magistar dr. Srđan Rajčević, je istakao da vlada Srpske ove godine tokom najveće krize uzrokovane pandemijom virusa korona ulaže više od 120 miliona konvertibilnih maraka u razvoj visokog obrazovanja, što se ogleda u finansiranju dva javna univerziteta, ustanova studentskog standarda, ali i infrastrukturama investicijama na oba javna univerziteta. Mi u ovoj godini ulažemo preko 120 miliona konvertibilnih maraka u ovaj sektor, dakle što kroz finansiranje dva javna univerziteta, što kroz finansiranje ustanova studentskog standarda, što kroz infrastrukturne investicije na oba javna univerziteta. Ja ću da vas podsjetim da 2020. godina je godina u kojoj su odobrene infrastrukturne investicije za univerzitet u Banjoj Luci u iznosu od 10 miliona konvertibilnih maraka. Pored studentskog doma u Lukovici za koji je prethodno odobreno. Dva javna univerziteta ovu logističku podršku bi trebalo da dožive kao jedan podsticaj njihovom daljnjem radu i napretku u razvoju nauke i znanja u Republici Srpskoj, istakao je Rajčević.